Javno komunalno preduzeće Toplana Stara Pazova je tokom leta izvršilo sve neophodne radove na pripremi kotlarnica, toplotnih podstanica i distributivnog sistema za predstojeću grejnu sezonu. Primenjujući metodologiju koju je propisao Vlada Republike Srbije za određivanje cene toplotne energije, nema potrebe za korekcijom cene jer su u prethodnoj sezoni ostvarene određene uštede energenata. Za sve korisnike koji se greju po potrošnji, odnosno koji imaju kalorimetre, cena po kilovat času je 5,6 dinara plus PDV, a za poslovni prostor je 7 dinara plus PDV. Što se tiče naših korisnika koji plaćaju toku cele sezone, odnosno po kvadratu, cena je 94,8 dinara plus PDV, odnosno 118,5 dinara plus PDV za korisnike poslovnog prostora. Radi veće uštede energije tokom pripremnog perioda u pojedinim blokovima i podstanicama instalirane su i visokoenergetske i visokoefikasne cirkulacione pumpe, što je još jedan od razloga zašto cena grejanja nije promenjena. Javno komunalno preduzeće Toplana pokriva ukupno 110.000 kvadratnih metara stambenih i poslovnih površina. Od grejne sezone 2019-2020 proširena je mreža korisnika. Mi smo od strane Skupštine opštine Stara Pazova dobili na upravljanje i stambeni objekat u naselju Golubinci, to je stambena zgrada građana za trajno rešavanje stambenog pitanja izbjeglih i prognanih lica, tako da mi od ove sezone upravljamo i kotlarnicom koja greje tu stambenu zgradu. Zvanična grejna sezona počeće 15. oktobra. Ukoliko dnevne temperature budu niže od 12 stepeni Celzijusa, Toplana će postrojenja i ranije pustiti u rad.